Poverništvo za izbjeglice i migracije grada Pirota objavilo je javni poziv danas, znači 1. decembra 2017. godine, sa pozivom da se najugroženije porodice izbjeglice i interno raseljenih lica koja su smeštena na teritoriji grada Pirota, odnosno koja imaju boravište na teritoriji grada Pirota, da se prijave za dodelu jednokratne novčane pomoći. Sredstva za dodelu jednokratne novčane pomoći najugroženijim porodicama su dobijene od Komesarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije. Ukupan iznos sredstava je 375.000 i jedna porodica može dobiti maksimalno do 15.000 dinara jednokratnu novčanu pomoć. To je za nekih 25 porodica za koje je komisija procenila da su najugroženije i koje žive na teritoriji grada Pirota. Javni poziv je objavljen znači danas 1. sa rokom trajanja do 10. decembra. Trajeće znači 10 dana, u tom roku mogu da se prijave porodice koje su sa statusom izbjeglice ili interno raseljene lica. Znači podvlačim, ne odnosi se na sve građane Pirota koji su socijalno ugroženi, nego se odnosi na lica i porodice koje su u statusu izbjeglica ili su evidentirani kao interno raseljena lica i imaju boravište na teritoriji grada Pirota. Zainteresovana lica znači mogu doći u našu kancelariju, u poverništvo i tu imamo pripremljene prijeve koje oni treba da popune i sa potrebnom dokumentacijom koja je u javnom pozivu objašnjena koja treba da bude, da predaju svoje zahtjeve. Iza toga će zasedati komisija, pregledati dokumentaciju i napraviti rang listu porodica, odnosno lica koje ispunjavaju uslove za dobijanje jednokratne novčane pomoći. Ono što je znači najvažnije i što je posebno mora se istaći, to je da takva lica, podnosioci prijeva, odnosno zahtjeva, moraju da imaju status izbjeglice, važeći status, ili znači da imaju važeći status interno raseljenog lica. Drugi uslov je da ukupni prihodi porodice budu manji ili do 50% prosječne neto plate na nivou Republike Srbije za septembar 2017. godine, to jest ukupni prihodi porodice treba da budu manji od 24.106 dinara. U tom slučaju će oni ispuniti uslove iz javnog poziva i ovi su uslovi eliminatorni. Znači, lice koje nema status, koji sam rekao, ili ukoliko ukupni prihodi porodice prelaze ovaj iznos koji sam pomenuo, ona neće moći ni da konkuriše za dodelu jednokratne novčane pomoći u visini od 15.000 dinara.